Prototip superjeta S-1-100 sa ruskim komponentama izveo je svoj prvi let, a tokom leta potvrđen je stabilan rad svih domaćih sistema, upravljivost i otpornost aviona u vazduhu. Posadu aviona činili su dva pilota i jedan inženjer. Let je trajao 54 minuta na visini od 3000 metara i pri brzini od 343 km na čas. Posada je imala zadatak da proveri otpornost i upravljivost aviona u vazduhu, sistema automatske regulacije pritiska u kabini. Današnji let superjeta sa ruskim sistemima je rezultat velikih zajedničkih napora ekipe konstruktora i fabrike koji su u kratkom roku za tu oblast čak i na svetskom nivou izgradili praktično novi avion. To je najbolja demonstracija tehničke nezavisnosti naše zemlje. Dokazali smo pre svega sami sebi da možemo samostalno da pravimo i proizvodimo avione bez uvozne tehnologije. Sljedeći korak je sertifikacija aviona i početak serijske proizvodnje, rekao je generalni direktor Ujedinjene avio proizvodnje korporacije Juri Šljusar. Avion je izveo takozvano sletanje na oblak kao i proceduru sletanja sa još jednom turom leta. Na avionu je ukupno zamenjeno 40 sistema i agregata. Avion je proizveden u centru Jakovljev.